Tradiciju održavanja novogodišnjih koncerata dugo 18 godina maestro Zoran Andrić nastavlja i ove godine. Uz Omladinsku filharmoniju koju čini 60 mladih ljudi koji žive diljem Srbije od Sombora do Leskovca, a imaju između 16 i 27 godina starosti, nastupit će i gosti iz Italije, Marko Fruzoni i Ana Sinicki. Fruzoni je najavljen kao najveći tenor današnjice, školovao se u Rimu, gde je na prestižnom univerzitetu La Sapienza završio modernu književnost na odseku za germanistiku. Svira klavir i bas gitaru, a voli i modernu pop muziku. Piano has been the first instrument. Then I discovered the electric bass and the modern music. Klavir je bio prvi instrument koji sam svirao, a onda sam otkrio bas gitaru i zaljubio se. Koju vrstu muzike ste tada svirali? Počeo sam sa malim bendom u Rimu i svirali smo muziku Leni Kravica, Suzan Vega, neku vrstu pop muzike. Ko je vaš omiljeni pop pevač? Obožavam Stinga. Well, I'm in love with Sting. Ana Sinicki, mezzo-sopran, rođena je u Beogradu, a završila je solo pevanje na Yale-u u Americi, gde je provela u školovanju i nastupima pune 4 godine. Danas živi i radi u Milanu. Nakon studiranja ja sam neko vreme živjela u Njujorku, također sam i tamo nastupala, ali mislim da za neko ko je odrastao u Evropi, Evropa je ipak najobećanija zemlja. Amerika to u ovom trenutku... Posebno Italija. Posebno Italija, jer su nam i po mentalitetu jako bliski. I zna se da Italija ima tu dugu tradiciju i prosto opera je tamo nastala. Nastup u čuvenom Disney Hallu u Los Angelesu je prilika da se Omladinska filharmonija Najsus predstavi široj svetskoj javnosti i odmeri snage sa filharmonijama koje rade u daleko boljim uslovima. Za 4 godine rada i postojanja Filharmonija Najsus donela je značajne nagrade u naš grad iz Praga, Berlina, Beča i Firence. Za odlazak u Ameriku potrebno je 75.000 evra. U prikupljanje sredstava uključena je i naša dijaspora, a maestro Andrić očekuje i značajnu pomoć Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i grada Niša. 30. januar je datum do kada kompanija Turkish Airlines mora da dobije avans za avionske karte do Los Angelesa i za to je potrebno oko 15.000 evra. Ovo je istorija, istorijska šansa, istorijski san i za tu decu i za Srbiju i mislim da to ne bi trebala država da dozvoli. Sve ovo iziskuje i traži stvarno pomoć. Pomoć dajte, pa dajte, kultura nam je bolesna, dajte da pružimo šansu toj deci. A ja vam garantujem, javno, ja ću se vratiti sa zlatnom medaljom. Marko Fruzoni na koncertu izvodi ariju iz Pučinijeve Toske, a pripremio je jednu kompoziciju na srpskom jeziku. Zajedno sa Anom predstavit će se Verdijevom Travijatom. Ana Sinicki pripremila je deo iz Rosinijeve opere Italijanka u Alžiru. Novogodišnji koncert počinje u 20 sati, a cena ulaznice je 600 dinara.